Ujutru pretežno vedro i hladnije, ponegdje oko rijeka sa maglom. Tokom dana promjenljivo uz sunčane periode, dok će posle podne jača kiša zahvatiti većinu predjela. Lokalno vjetrovito uz jače ponegdje i obilnije padavine. Uveče blago zahlađenje. Najviša temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 16 do 22 stepena, dok će sutra biti od 16 do 20. U srijedu promjenljivo do pretežno oblačno vrijeme i hladnije, povremeno uz slabu kišu na jugu i zapadu. U ostalim krajevima uglavnom suvo, temperatura vazduha od 12 do 18 stepeni. U četvrtak promjenljivo do pretežno oblačno vrijeme i hladnije, povremeno uz slabu kišu. Uveče postepeno oblačnije, u većini predjela mjestimično sa kišom i tokom naredne noći. Temperatura vazduha od 15 do 20 stepeni. U petak pretežno oblačno sa kišom, u većini predjela. Duvaće umjeren do jak vjetar. Temperatura vazduha od 12 do 20 stepeni Celzijusovih.